Tvrtko Kotromanić jedna je od najzanimljivijih ličnosti srpske istorije koja se pominje i danas. Njegovo krunisanje za kralja Srba i Bosne, sam koncept krune, sugubog vijenca, jedinog takvog poznatog u istoriji krunisanja, počiva na legitimitetu dinastije Nemanjića. Poručio je ovo istoričar Dejan Dušić koji je održao predavanje na temu Kotromanića u Narodnoj biblioteci u Prnjavoru. Mi danas imamo jako sličnu situaciju gdje se otprilike građenje modernih identiteta zasniva na pominjanju kralja Tvrtka ili uopšte dinastije Kotromanića, tako da želimo da izložimo i činjenice, ali i određene idejne postavke njegove vlasti kako bismo što bolje razumjeli njegovo vrijeme, njegov položaj i samu njegovu želju i ideju stvaranja i obnavljanja Srpske kraljevine nakon smrti posljednjeg člana dinastije Nemanjića. Organizator predavanja na temu Sugubi vijenac i krunisanje Tvrtka Kotromanića za kralja Srba i Bosne sa Narodnom bibliotekom bio je Građanski demokratski centar Respublika. Građani su zainteresovani, naravno, to je otprilike broj oko 20-30 ljudi. Iz naše perspektive to je dobro, zato što čujemo po drugim opštinama i gradovima da još manje prisutnih gostiju, ali to bi moralo da bude više. Građani bi morali da budu zainteresovani za ovaj vid javne razmjene informacija i da što češće dolazi. Mi se nadamo da ćemo ovim tipom aktivnosti uspjeti da potaknemo ljude da se uključe i da se zainteresuju za ovaj tip edukacije. Istorija srednjovjekovne Bosne i dinastije Kotromanića se od 90. godina 20. vijeka iskrivljuje i koristi u dnevno-političke svrhe, pa sve manje ljudi zna istorijske činjenice. Bio je to i povod za organizovanje ovog interesantnog predavanja. Dosta se ljudi stavljaju u zabludu kako to bilo. U suštini niko ne zna od nas tačno ni kako to funkcionisalo, ni čiji on kraj ako slušamo na vijestima i ako slušamo ljudi našeg političkog života. Preko društvenih mreža smo vidjeli da profesor radi na tu temu i da obilazi našu državu, drži predavanja. Stupili smo preko Građansko-demokratskog centra sa njim u kontakt i dogovorili neku zajedničku saradnju i zajedno smo doveli profesora da našim sugrađanima objasni samo to krunisanje i uopšte taj period istorije Bosne. Pored ovog predavanja, posjetioci su imali priliku da pogledaju i dvije izložbe koje su postavljene u biblioteci. Izložba posvećena Milki Vukomanović-Kočić i izložbu radova sa izbora najboljih mladih strip crtača na 4. međunarodnom salonu stripa u Banja Luci.